suština onoga čime se Ajurveda bavi je usklađivanje našeg ritma sa prirodom i njenim ciklusima. Kad je sunce u zenitu, tad je naš kapacitet da varimo hranu najveći, pa bi tada trebalo da bude glavni obrok u toku dana. Ajurveda vrlo konkretna, naučno dokazana, smatra se da je stara 3 do 5 hiljada godina. Kad se rodimo se sa određenom konstitucijom, sa određenim kapacitetima, predispozicijama, sa određenim slabim tačkama. Bukvalno sa 3 prsta očitavate odnos vate, pite i kafa doše u našoj fiziologiji. Palpacija pulsa se radi na površnom nivou, na dubokom nivou. Kada se susretnete sa tim ajurvedskim znanjem, vi kad ste lekar kao da dobijete još jedne oči. Dobrodošli u još jednu epizodu Meri Sotirov podcasta. Hvala vam na svim lajkovima i komentarima. Ukoliko vam se dopadaju moji videi, molim vas se subscribeujte na ovaj YouTube kanal i podelite video sa svojim prijateljima. Vidimo se za nekoliko trenutaka. Dobrodošli u Meri Sotirov podcast. Zdravo svima, moje ime je Meri, a vi slušate i gledate Meri Sotirov podcast. Tema današnje emisije je Ajurveda, tradicionalna indijska medicina, a moja gošća u studiju je ekspert za Ajurvedu i međunarodni predavač Ajurvede, docent dr. Gordana Marković. Dobar dan, doktorka. Dobar dan, hvala na pozivu. Nema na čemu. Dakle, tema današnje emisije je Ajurveda. Još kada sam prvi put bila u Indiji, odmah sam se zaljubila u njihovu kulturu, tradiciju, ishranu i naravno Ajurvedu. Moj suprug je Indijac, tako da me izuzetno zanima tema današnje emisije. Doktorka, gde ste vi studirali Ajurvedu i gde predajete Ajurvedu? U Holandiji, u Indiji, u Švajcarskoj, u Austriji, gde god sam imala priliku da se susretnem sa iskusnim predavačima koji su držali edukacije, ja sam koristila svaku tu priliku i eto, uživala u tome. Ja sada predajem Ajurvedu na Alma Mater univerzitetu u Mariboru u Sloveniji, vodim master program iz zdravstvenih nauka na kome su glavni predmeti ajurvedski predmeti. Mogu da kažem da je to trenutno jedini master program u Evropi na kome je moguće studirati Ajurvedu i na kome mi imamo lekare iz cijelog sveta. U Zakonu o zdravstvenoj zaštiti Republike Srbije, Ministarstvo zdravlja je 2007. na 2008. godinu odobrilo tradicionalnu indijsku medicinu Ajurvedu kao metodu komplementarne medicine koja se koristi uz konvencionalnu medicinu. Doktorka, šta je Ajurveda? Ja sam član Republičke stručne komisije za komplementarnu medicinu Ministarstva zdravlja i mi od 2020. godine, od kraja 2020. godine zapravo imamo novi pravilnik o primjeni metoda komplementarne medicine, između ostalog i Ajurvede. I možemo da se pohvalimo da taj naš pravilnik koji je naša, da kažem, Republička stručna komisija donela, sada Ajuš i vlada Indije zapravo šalju drugim državama kao primer dobre prakse kako je u Evropi moguće regulisati primjenu komplementarne medicine. Ajurveda se u bukvalnom smislu prevodi kao nauka o životu ili nauka o dugovečnosti i to je zaista jedan, za mene kao lekara zapadne medicine, potpuno fascinantan medicinski sistem, ako tako mogu da kažem, koji nam omogućava da na jedan potpuno drugačiji način razumemo procese koji se dešavaju u našoj fiziologiji. Dakle, mnogo toga smo mi na medicinskom fakultetu naučili i usvojili, što je naravno korisno, ali kada se susretnete sa tim ajurvedskim znanjem, vi kad ste lekar kao da dobijete još jedne oči. Vi na jednom mnogo dubljem nivou zapravo razumete šta je uzrok određene neravnoteže, trudite se da razmišljate o onome što se u organizmu pacijenta dešava kao neravnoteži koju možete da kažem, određenim intervencijama popravite ili obnovite, a ne da razmišljate isključivo o bolesti i o tome šta je loše. I to je veoma zanimljiv i veoma moćan koncept koji naravno može da se koristi nezavisno od zapadne medicine, ali može da se koristi i kao značajna podrška svemu onome što mi u zapadnoj medicini preporučujemo našim pacijentima. U zavisnosti naravno od indikacija, situacije i sl. Ajurveda je najstariji medicinski sistem zaštite zdravlja na planeti Zemlji. Istorijski gledano, od kada postoji Ajurveda? Postoje različiti neki zapisi, različite pretpostavke, ali smatra se da je stara 3 do 5 hiljada godina. Ono što je interesantno to je da se ona i danas na ajurvedskim fakultetima uči iz vedskih spisa i da je ono što se danas predaje i uči zapravo originalna ajurvedska medicina, odnosno originalno vedsko znanje. Koje su glavne razlike između Ajurvede, tradicionalne indijske medicine
i konvencionalne medicine? Pre svega, kada sa aspekta ajurvede posmatrate pacijenta, vi se trudite da vidite šta je prouzrokovalo tu neravnotežu. U zapadnoj medicini mi veoma često ne znamo šta je uzrok ili se ne bavimo toliko uzrokom, već se bavimo time da se pacijentu otklone simptomi. Ne isključivo, ali da kažem, ipak je to mnogo češće nego što je u ajurvedi. U ajurvedi se naravno opet trudimo da damo pacijentu preporuku koja će mu olakšati neku akutnu tegobu. Ali se pre svega trudimo da na osnovu pulsne dijagnostike koja je osnova ajurvedskog pregleda vidimo šta je dovelo do toga da određena neravnoteža nastane i uvek kada dajemo terapiju mi zapravo delujemo i na taj uzrok, odnosno trudimo se da njega otklonimo, da se obnovi ravnoteža u organizmu i da samim tim i simptomatologija bude blaža, manje izražena ili da se potpuno povuče i nestane. Kako prema ajurvedi nastaju bolesti? Postoji više uzroka nastanka bolesti. Jedan koji je opisan, još pre tih nekoliko hiljada godina je zapravo greška intelekta. I ta greška intelekta ili pragija para znači da kada se mi odvojimo od sopstva i kada nismo povezani sa sobom, da mi biramo da radimo stvari koje nisu dobre za nas i to naravno dovodi do toga da nastanu određene neravnoteže i da ukoliko njih ne balansiramo, da se iz tih neravnoteža naravno kasnije razvije uzrok. Takođe, jedan od razloga nastanka bolesti koji je u literaturi opisan je prevelika upotreba, premala upotreba ili pogrešna upotreba naših čula. Tako da je to zaista isto jedan vrlo interesantan koncept po kome ako vi izlažete svojih 5 čula previše određenim stimulansima ili ako ih ne koristite u dovoljnoj meri ili ih koristite na pogrešan način, to može da dovede do različitih nekih neravnoteža i nastanka oboljenja i mnogo je primjera, da kažem, koji to potvrđuju. Onda takođe rutina koja nije u skladu sa našim potrebama, dakle dnevna rutina ako ste budni noću ili ako imate preintenzivnu fizičku aktivnost ili ako se ne hranite u skladu sa svojom konstitucijom, ako ne znate koja je to hrana koja je dobra za vas, to takođe može dovesti do ozbiljnih neravnoteža. Ajurveda može tretira svakog čoveka, dakle mi ne pričamo uvek o tome da se tretiraju bolesti. Naročito se ne trudimo da tretiramo bolesti i da ih definišemo na način koji to opet radimo u zapadnoj medicini. Dakle, kao što sam rekla, osnovni dijagnostički metod u ajurvedi je pulsna dijagnostika. Vi kada uradite palpaciju pulsa, vi onda možete da vidite određene parametre, odnosno dobijete informacije iz različitih segmenta naše fiziologije, vidite kako su vata, pita, kafa, doša, koje su, da kažem, poznate u ajurvedi, to su principi koji koordiniraju različitim aspektima naše fiziologije, koliko su oni u ravnoteži, u kakvom su odnosu, kakva neravnoteža je generalno prisutna u celom organizmu i u odnosu na to dajete pacijentu preporuke koje onda tu ravnotežu obnavljaju. Pomenuli ste koncept čuvenih ajurvedskih doša koje regulišu različite funkcije duha i tela. Šta su doše? Prvo, smatra se da sve što postoji na ovom svetu se sastoji iz 5 elemenata. Iz prostora, vazduha, vatre, vode i zemlje. I sad kombinacija tih elemenata zapravo formira te doše. Sad vata doša je kombinacija prostora i vazduha i ona u našem organizmu koordinira svim onim što je povezano sa pokretom, sa kretanjem, dakle naš udah, izdah, protok hrane kroz digestivni sistem, pražnjenje digestivnog sistema, razmena materija na genetskom materijalu, sve što se dešava na nivou našeg nervnog sistema, otkucaj naših srca, oni su svi pod uticajem vata doše. Čovek ima balansiranu vata došu, onda mi lepo dišemo, skladno se krećemo, motilitet naših creva je pravilan, pražnjenje creva je adekvatno. Recimo vata doša koordinira i porođajem, pa je onda porođaj lagan, beba dobro pozicionirana u materici. Tako da je vrlo važno da mi nju, kako da kažem, držimo pod ravnotežom, odnosno da stimulišemo ravnotežu vata doša u našem organizmu. S druge strane, pita doša odgovorna za transformaciju. Ona je odgovorna i za transformaciju hrane koju unesemo kroz naš digestivni trakt, ali je odgovorna i za transformaciju iskustava koje imamo u svakodnevnom životu. Tako da i to kakvi su naši uvidi, kako mi razumemo sve ono što se oko nas dešava, to recimo zavisi od toga koliko je pita doša u ravnoteži.
Pita doša takođe koordinira našim hormonalnim statusom, tako da kad ona nije u balansu, onda naši hormoni mogu da luduju, da tako malo kažem, i ona je inicijalno kombinacija vatre i vode, dakle tih elemenata. I mi onda, na primjer, vrlo jasno znamo da ako postoji neravnoteža pita doše, da mi onda pacijentkinji, recimo, koja ima obilno krvarenje, što je jedan od primjera za neravnotežu pita doše, ćemo preporučiti da ne uzima hranu koja dodatno pojačava element vatre i element vode u našem organizmu, kao što je recimo paradajz ili paprika ili citrus ili neka ljuta začinjena hrana. Dakle, to bi bila preporuka za žene koji imaju recimo takav problem da tu hranu izbegavaju. I vi faktički svaki neki simptom ili svako neko oboljenje, kada analizirate s aspekta ajurvede, prepoznajete kao neravnotežu tih doša i u odnosu na to možete da preporučite i fizičku aktivnost adekvatnu i ishranu koja je prilagođena toj osobi sa tom neravnotežom i mnoge druge, da kažem, stvari. Kako izgleda ajurvedski pregled? Kako se uspostavlja dijagnoza? Mi pre svega odnos vate, pite i kafe u našem organizmu možemo da prepoznamo i iz izgleda pacijenta. Možda je za početak važno da kažemo da i kada radimo pulsnu dijagnostiku, mi različite neke aspekte analiziramo. Te doše, vata, pita i kafa su bile u određenom odnosu u trenutku našeg začeća. Naravno, to kako su se one složile u tom trenutku zavisi od toga u kakvoj su ravnoteži bili naši roditelji. Tako da ako je neki tata, na primjer, bio u pitane ravnoteži u tom trenutku ili je kod njega pita dominirala u tom trenutku, onda je velika šansa da će i beba u svojoj konstituciji imati izraženu pita došu, pa će joj to dati određene karakteristike. I tako je, dakle, sa svim došama. Prema tome, svi mi kad se rodimo se sa određenom konstitucijom, sa određenim kapacitetima, predispozicijama, sa određenim slabim tačkama, sklonostima da razvijamo više određene neravnoteže. Dakle, to zavisi od tog odnosa doša u trenutku našeg začeća. Ali naravno i način na koji mi živimo, kao što sam spomenula malo pre, hrana koju konzumiramo, to koliko smo izloženi stresu, kad idemo da spavamo, kakva nam je fizička aktivnost, koliko generalno brinemo o sebi u toku dana, takođe može da dovede do pojave neravnoteže. Tako da mi kada analiziramo pacijenta, mi uzimamo u obzir i njegovu konstituciju i to trenutno stanje u njegovoj fiziologiji koje zavisi od tih uslova sredine u kojoj on živi i od naravno njegovog ponašanja. I sad, sve te neke karakteristike vate, pita i kafe vi vidite na čoveku, pa boju očiju, pa kvalitet kose, pa to kakvi su nam zglobovi, da li su onako koščati ili su više pokriveni, kakva nam je generalno telesna građa. Znači, iz svih tih karakteristika vi već pri samom kontaktu sa čovekom vidite koje to karakteristike predominiraju, što je vrlo moćna alatka za menadžere, recimo, kada hoćete da birate zaposlene, vi tačno znate šta možete očekujete od vata tipa, pita tipa, kafa tipa i slično. Ali naravno, kada pacijent uđe i kada elementarno, da kažem, porazgovaramo, uradi se pulsna dijagnostika i ta pulsna dijagnostika je zaista veoma, veoma interesantna i kao što sam rekla, za mene kao lekara zapadne medicina bila potpuno fascinantna kad sam je naučila, jer vi bukvalno sa 3 prsta očitavate odnos vate, pite i kafa doše u našoj fiziologiji. Palpacija pulsa se radi na površnom nivou, na dubokom nivou, to je takođe jako interesantno kada vi shvatite da pipate puls na istom mestu faktički na koži iznad arterije radialis, uvek kod žena na levoj, a kod muškaraca na desnoj ruci i kada vi zapravo sa različitih dubina dobijate različite informacije. To mnogima može delovati neverovatno i neozbiljno i različite sam, da kažem, komentare imala prilike da čujem, ne ja lično, nego i od svojih kolega kakav utisak mogu da imaju ljudi koji nemaju to znanje, ali i ono što naši studenti u Sloveniji sada uče i svuda u svetu na edukacijama ajurvedskim na kojima se uči pulsna dijagnostika je upravo kako da prepoznaju upravo odnos vate, pite i kafa doše u pulsu. Takođe, analizom pulsa vi možete dobiti informaciju sa nivoa subdoša, dakle svaka od ovih doša
koje smo spomenuli ima svoje poddoše i svaka od njih ima 5 svojih poddoša. Prema tome vi imate, na primjer, za vata doša su to prana, udana, samana, apana, vijana, neću vas ja time opterećivati, ali vi, na primjer, znate da je udana od pupka do nosa sa tokom na gore, da apana pokriva naš reproduktivni sistem, karlicu, kolon, znači tu je glavno sedište vate, da je recimo rađa kapita pokriva jetru i slezinu, deo želuca i vi ispod svakog delića prsta vi zapravo dobijate ispod svake četvrtine i za svaki prst, iznad svakog prsta dobijate informacije iz tačno određenih segmenata organizma i onda možete dodatno pacijentu postaviti, da kažem, ciljana pitanja na osnovu tog nalaza u pulsu kako biste do kraja sebi razjasnili, da kažem, to što ste osetili. I tako, naravno, postavljate pacijentima pitanja, interesujete se za njihovu dnevnu rutinu, za način ishrane, pregleda se jezik, pregleda se, da kažem, pregledaju se oči, ne radi se oftalmološki pregled, ali i sam izgled beonjače, krvnih sudova je vrlo značajan, može nam dati vrlo korisne informacije. Takođe, kakvi su nam nokti, kakva nam je koža. Mislim, sve to nekako analizirate tokom pregleda. Kako izgleda terapija ajurvedom? Kako ajurveda leči? Ono što je takođe jako zanimljivo, to je da mi prepoznamo uzrok nastanka određenih tegoba, određenih neravnoteža, koje, kao što sam rekla, ako ne tretiramo, mogu se razviti u bolest, znači i uzrok nastanka određenih oboljenja. Prema tome, pre svega je važno, i to je prvi korak, otkloniti faktore rizika. E sad, ono što mi danas razumemo u savremenom svetu kao faktore rizika nije jednako onome što razumemo u ajurvedi. Pa recimo, korišćenje tampona kod žena, korišćenje menstrualnih čašica, seksualni odnosi tokom menstruacije, to su sve ozbiljni faktori rizika za nastanak neravnoteža i nekih konkretnih oboljenja na nivou reproduktivnog sistema. Fizička aktivnost koja je presnažna, preintenzivna, koja prelazi 50% našeg kapaciteta ili fizička aktivnost koja nas tera da udišemo na nos tokom treninga. To je takođe nešto što je faktor rizika za nastanak pre svega vata neravnoteže, a onda i za, da kažem, neke druge. I da ne navodim primere dalje, vrlo je važno da mi evidentiramo taj faktor rizika i da mi sa svojim pacijentom to podelimo, dakle da ga naučimo, ako tako mogu da kažem, da je to nešto što je za njega štetno i da ako hoće da popravi svoje zdravstveno stanje, da je pre svega potrebno da izbegava ono što na to negativno utiče. Takođe, ishrana koja je, kao što sam rekla, u skladu sa našom konstitucijom i trenutnim stanjem u našoj fiziologiji, to je opet jako zanimljivo. Recimo, danas je moderno da se jede u smutiji, da se jedu salate kao obrok, to naročito ljudi koji vole da vode računa o svom zdravlju, koji žele da žive, da kažem, zdravim životom u skladu sa prirodom, vrlo često konzumiraju velike količine sirove hrane. Za ljude koji su u vata neravnoteži ili koji imaju dominantno vata konstituciju, pa čak i za neki koji imaju kafa konstituciju, to apsolutno nije dobra preporuka i to za njih ne može biti korisno, jer prema ajurvedi ta velika količina sirove hrane ima rashlađujući efekat na našu fiziologiju, a vata je inače hladna, krta, suva. Tako da je to, recimo, vrlo važno da se prilagodi ishrana nama, baš našim potrebama. Dakle, a ne da damo preporuke tipa jedite zdravo. Mislim, šta sad to znači za mene i šta sad to znači za vas. U ajurvedi je to baš onako potpuno precizno definisano. Dakle, pipnemo puls, porazgovaramo, vidimo kakva je simptomatologija i konkretno damo preporuke pre svega o tome šta je potrebno da se izbegava, a onda naravno i kako da se hrana pripremi, šta bi trebalo u ishrani da dominira, koja je to satnica obroka, zašto je važno da jedemo u tačno određeno vreme. Naprimer, kad je sunce u zenitu, tad je naš kapacitet da varimo hranu najveći, pa bi tada trebalo da bude glavni obrok u toku dana. Eto tako neke, da kažem, interesantne stvari. Nakon toga dolazi dnevna rutina. Dakle, suština onoga čime se ajurveda bavi je usklađivanje našeg ritma sa prirodom i njenim ciklusima. 2017. je Nobelova nagrada dodeljena za zapadnu medicinu za otkriće tog biocirkadijalnog ritma, ali u ajurvedi se o tome govori, dakle, hiljadama godina. Kad sunce izađe, svaka naša ćelija dobije informaciju o tome da je potrebno da se probudi. Ona je spremna da se probudi. I ako vi sad spustite roletne, hoćete da spavate do 10, vi faktički mučite svoj organizam i ne date mu da se on pokrene na način na koji je potreban. Takođe, u 10 uveče naš organizam je spreman za
redovno dnevno tuširanje iznutra, ako tako mogu da kažem. Tako da je važno da u tom trenutku naš digestivni trakt bude prazan, dakle da ste uzeli bar 2-3 sata pre toga večeru, da ste se smestili u krevet ili makar se nekako umirili, da bi pustili taj svoj organizam da on obavi tu redovnu dnevnu detoksikaciju. Dakle, poštovanje dnevne rutine je izuzetno važno. Adekvatna fizička aktivnost, vežbe koje su prilagođene našoj konstituciji, za one koji se bave meditacijom, naravno meditativne tehnike, za one koji se time ne bave, neke druge metode relaksacije koje su im bliske, koje će im omogućiti da se povežu sa sobom, da se oslobode stres. Tek nakon što smo mi izbegli te faktore rizika, dali preporuke vezano za ishranu i vezano za rutinu, tek tada, ako je potrebno, prelazimo, da kažem, na sledeći nivo, a to je onda primjena rasajana, primjena biljnih preparata, primjena etarskih ulja, raznih nekih konkretnih, da kažem, suplemenata ili nekih kućnih pripravaka koji zaista mogu značajno da unaprede naše zdravlje. Dakle, lečenje na način na koji smo mi navikli u zapadnoj medicini, lečenje lekovima, mi ih ne zovemo lekovi, zovemo ih suplementi u ajurvedskoj medicini, makar na teritoriji Evrope, jer je, da kažem, tako ispravno. Oni dolaze, odnosno imaju smisla tek ako smo mi sve ovo prethodno uradili kako treba. Inače, ako vi spavate u 2 noću i jedete neku hranu koja nije adekvatna za vas i radite sve ono što sam rekla da mogu biti faktori rizika, neće ti suplementi nikako trajno pomoći. Da imate sad čarobnu biljku koja sve bolesti leči i ona će imati neko, da kažem, ograničeno dejstvo. Dakle, važno je da naučimo šta je za nas dobro i da se onda ponašamo u skladu sa tim. Kako Ajurveda gleda na neravnotežu u organizmu i na razvoj bolesti? Pa prema Ajurvedi postoji 6 nivoa razvoja bolesti i prva 4 nivoa zapravo nisu bolest, nego su neravnoteža koje postoje u našem organizmu. Pa one doše o kojima smo pričale se prvo koncentrišu, pa porastu, pa onda kreću da budu prisutne na mestima na kojima to nije, da kažem, prirodno stanište za njih, pa onda krenu da se lokalizuju na tim nekim mestima i tek onda, faktički, kada su lokalizovane tamo gde im nije mesto u preteranoj koncentraciji, dolazi do nastanka bolesti. Tako da prva 4 nivoa mi kažemo da su, za prva 4 nivoa kažemo da su neravnoteže i mi balansiranjem organizma možemo da sprečimo nastanak bolesti. A tek 5. nivo je ono što u zapadnoj medicini zovemo akutno oboljenje ili 6. nivo ono što u Ajurvedi zovemo što u zapadnoj medicini zovemo hronično oboljenje. Inače, interesantno da se na sanskritu hronično oboljenje, odnosno taj 6. nivo razvoja bolesti zove beda. I inače, vrlo interesantno kada poredimo sanskrit i srpski jezik, ja naravno nisam ekspert za to, ali veoma često možete da nađete na veoma zanimljive izraze sanskritske koji su nama potpuno jasni bez da nam neko prevede. Da li se Ajurveda bavi i energetskim balansom čoveka? Šta podrazumeva marma terapija? Postoje različiti tretmani u Ajurvedi koje rade tehničari i koje mogu raditi lekari koji su specijalizovani za to, tako da, ali to je drugi, da kažem, segment Ajurvede, dakle postoji marma terapija koja je isto veoma moćna, mi imamo marma tačke na našem organizmu, smatra se da postoji 108 marma tačaka, odnosno 107 i naš um, i mi zapravo balansiranjem marma tačaka, odnosno aplikacijom ulja određenih u predeo tih marma tačaka na određeni način, specifičnim pokretom, možemo balansirati naš organizam. To izgleda kao masaža kojom bi dotakli ili masirali bebu. Dakle, sve je vrlo nežno, vrlo suptilno, a efekat je izuzetno moćan i marma terapija je inače jedan od predmeta na master programu koji se uči u Sloveniji. To spominjem zato što ljudi vole da mistifikuju to znanje i da onda sad oni budu neki specijalni gurui ili terapeuti koji isključivo to umeju da rade, ali zapravo je Ajurveda vrlo konkretna, naučno dokazana, mogu se raditi konkretna istraživanja, već su mnoga istraživanja urađena i ono što je za mene kao lekara bilo važno i naročito sad kao neko ko podučava, da kažem, drugi lekare svemu tome, to je da pričamo vrlo jasnim jezikom i da za sve o čemu govorimo imamo vrlo jasne dokaze i, da kažem, jasno obrazloženje, da ljudi tačno razumeju šta rade u određenom trenutku kada
daju tretman pacijentu ili kada preporučuju usmeno neku promenu stila života. Koje benefite donosi primjena ajurvedskih principa? Primjena ajurvedskih preporuka nama pre svega omogućava da mi živimo u skladu sa svojom konstitucijom, dakle da se oslobodimo stresa, da bolje spavamo, da se bolje relaksiramo, da čitav naš organizam bude mnogo vitalniji upravo zato jer jedemo i ponašamo se u skladu sa onim što je baš našem organizmu potrebno, jer vi znate da mi danas kada kažemo ok, ajde bavi se fizičkom aktivnošću, opet šta je to što je dobro za mene, a šta je to što je dobro za vas. Dakle, mi imamo potpuno različitu fiziologiju i ne može samo preporuka bavi se fizičkom aktivnošću biti dovoljna. U ajurvedi vrlo konkretno dajemo te preporuke, spavanje bude bolje, generalno izgled čitavog našeg organizma, znači i naš ten i generalno naša vitalnost budu, mislim, zaista mnogo bolje i lepši. Na početku razgovora smo pomenule da je Ministarstvo zdravlja u našoj zemlji još 2008. godine odobrilo ajurvedu kao metod komplementarne medicine. Da li to znači da u našim domovima zdravlja pacijenti mogu da odaberu da se leče ajurvedom? Teorijski bi moglo i to bi bilo divno, samo što to još uvek nije zaživelo, dakle nije nekako ušlo u zdravstveni sistem na adekvatan način, ali apsolutno bi moglo. Znači svaka zdravstvena ustanova koja ima zaposlenog lekara ili stomatologa koji je završio adekvatnu edukaciju može podneti zahtev da primenjuje te metode dakle tu gde se rade i metode zapadne medicine, odnosno gde se praktikuje i zapadna medicina. Tako da je to moguće, važno je samo da taj lekar bude adekvatno edukovan i da je on takođe dobio dozvolu Ministarstva zdravlja za primjenu ovih metoda. Kada govorimo o primjeni ajurvede, gde se Srbija nalazi u odnosu na druge evropske zemlje? Što se tiče zakonske regulative, mi smo najbolji, dakle mi smo to potpuno uredili, ali što se tiče same primjene, to baš nije previše, da kažemo, zaživelo. Mnogo se više primenjuje u nekim drugim zemljama, gde i zakonska regulativa, da kažem, možda malo drugačija kada su suplementi u pitanju, tako da je moguće lakše uvesti suplemente, lakše ih pripisati pacijentima, tako da je to u nekim državama, da kažem, lakše, ali mi smo to vrlo dobro definisali i nadam se da ćemo u narednim godinama i u saradnji sa Indijskom ambasadom i sa nekim drugim institucijama prosto lakše i više primenjivati ajurvedu. Jer mi imamo edukovane lekare koji bi mogli time da se bave u mnogo većem broju, tako da se nadam da će se to i desiti. A što se Slovenije tiče, na tom master programu koji ja vodim u Sloveniji ima Slovenaca, ali je to međunarodna edukacija, tako da na njoj ima mnogo više lekara iz drugih krajeva sveta, pa sad trenutno u ovoj generaciji imamo doktorku koja je imunolog, alergolog iz Budimpešte, pa jednu koja je psihijatar iz Londona, imali smo nutricionistu iz Libana, dve doktorke iz Južnoafričke republike, hirurga iz Izraela, dakle jednu koleginicu iz Malezije, dakle iz čitavog sveta ljudi dolaze, naročito iz Irske i Velike Britanije, pošto je kod njih regulativa takva da i oni koji nisu lekari mogu da se bave ovim metodama, tako da zaista dosta ljudi ima koji dolaze na edukaciju. Što se same Slovenije tiče, oni još uvek nisu otvorili do kraja prostor za primjenu ajurvede konkretno, ali su otvorili prostor da se edukacija potpunosti akreditovana obavlja baš u njihovoj državi. Dakle, kao što vidite, ima tu nekih nelogičnosti da je na teritoriji jedne države jedna stvar, da kažem, uređenija, na teritoriji druga, ali malo po malo sve to ide u tom pravcu da će moći da se primenjuju ove metode mnogo više u celoj Evropi. Kada ste se vi prvi put susreli sa ajurvedom? Ja sam se sa ajurvedom slučajno susrela pre recimo 13-14 godina i nisam uopšte bila svesna toga da se susrećem sa ajurvedom. Ja sam mnogo pre toga završila neke edukacije iz tradicionalne kineske medicine i akupunkture, a sve zbog toga što nisam mogla da ostanem u drugom stanju, a želela sam, i sve je gledano sa aspekta zapadne medicine bilo savršeno.
ali sve ono što su meni tada kolege preporučivale da radim kao neke, u smislu nekih intervencija, vantelesne oplodnje i slično, ja uopšte nisam prepoznavala kao neki put kojim sam želela da idem. I onda sam tako sama krenula da istražujem kako bih to mogla da unapredim svoje zdravlje, pa da ta beba dođe, da kažem, na prirodan način. I tako sam između ostalog došla do edukacije iz pulsne dijagnostike. Ja sam čula da se radi o edukaciji iz pulsne dijagnostike i mislila sam da će to biti nešto što će doprineti poboljšanju mog znanja iz tradicionalne kineske medicine koje sam imala do tada, međutim onda se ispostavilo da je zapravo to bio početak edukacije iz Maharishi Ayurvede koji je držao jedan divan lekar, dr. Shahinger iz Austrije, koji sad ima fantastičnu kliniku u Ridu u Austriji i tako je zapravo počela moja edukacija iz Ayurvede. Naravno, ja sam se sa Ayurvedom susrela pre toga, imala neko znanje, ali nisam znala za pulsnu dijagnostiku i za to kako je moguće naučiti konkretno kroz edukaciju kada ste lekar. Ja sam pre toga još primenom, to mi je bila samo potvrda da sam na pravom putu, jer sam još pre toga upravo primenom tih nekih ajurvedskih preporuka ja ostala trudna prirodnim putem, tako da mi je to danas najveća podrška, ako mogu da kažem, u radu sa sa pacijentima, zato što kad znate da je nešto pomoglo vama, onda vam je nekako još lepše da to preporučujete drugim ljudima. Mene je prvi put indijska ambasada poslala u Indiju na edukaciju, tako da sam skoro 2 meseca provela na klinici u Kolhapuru i divno mi je to i fascinantno iskustvo bilo. Kada od Vaidija učite te neke specifične, da kažem, i tretmane i dobijate znanje i vidite kako da radite pulsnu dijagnostiku, to je zaista onako, još dublje se nekako smesti na nivou vaše fiziologije. Takođe sam imala priliku da učim od veoma, da kažem, poznatih i priznatih Vaidija, ne samo u Indiji, već i u Holandiji i u Švajcarskoj. Ja sam u Švajcarskoj završila jednu posebnu edukaciju 2015. godine koja se baš zove Happy Healthy Mother and Baby program i koja se bavi reproduktivnim zdravljem, pripremom za začeće, zdravim začećem, ishranom i ponašanjem tokom trudnoće, pripremom za porođaj, tretmanom mame i bebe posle porođaja. To je prelep kurs, prelepa, da kažem, edukacija koju smeju da pohađaju samo žene lekari. I tako, dakle, različite su tu neke edukacije bile. Poslednji put sam bila u Indiji baš pred početak korone, u februaru 2020. kada su Svetska zdravstvena organizacija i Ayush, dakle to Indijsko ministarstvo za Ayurvedu i druge metode, organizovali jednu veliku konferenciju i pozvali tada eksperte. Mene su pozvali kao eksperte iz Evrope. Mnogi ministri zdravlja su bili na toj konferenciji i zapravo je ideja bila da se trasira put za implementaciju Ayurvede širom sveta. I to su zaista vrlo korisne konferencije na kojima sretnete ljude iz celog sveta. Ja sam recimo tada upoznala, to mi je bilo jako zanimljivo, lekara koji je šef departmenta za tradicionalnu medicinu na Kubi. Dakle, njihovo ministarstvo zdravlja ima department koji se bavi isključivo tradicionalnom medicinom i tada mi je on rekao da su oni uveli specijalizaciju iz tradicionalne medicine još pre više od 30 godina i da faktički svaka zdravstvena ustanova na Kubi, a državne su, ima specijalistu tradicionalne medicine. Tako da svaki pacijent, pored toga što ga pregleda, recimo pulmolog, kardiolog, hirurg, gastroenterolog, endokrinolog, kogod, uvek prođe i pregled lekara tradicionalne medicine i to je meni bilo tako divno. Ja sam odmah poželjela da se tako nešto naravno desi kod nas, jer vrlo je važno da mi kažemo lekarima ili da studenti medicine znaju da postoje metode koje mogu biti veoma komplementarne svemu onome čime oni planiraju da se bave, koja god da je to grana medicine i da to nije nešto što je loše, što je, da kažem, nižeg nivoa, već da je vrlo korisno jer vam da mogućnost da vi na jedan mnogo kompleksniji i dublji način sagledate ono što se dešava u fiziologiji vašeg pacijenta. Vi imate edukativni centar. Čime se sve bavite? Ideja je bila da se ljudi upoznaju sa svojom konstitucijom i da nauče da žive u skladu sa ajurvedskim principima. Dakle, da kada vi znate koja je vaša konstitucija, kakvi ste se rodili, onda je vrlo lepo da naučite
koja je to hrana dobra za vas, koje su to biljke dobre za vas, kako možete u svakom trenutku da olakšate sebi neku tegobu, da unapredite svoje zdravlje i tako da je, eto, pored toga što se ja bavim, da kažem, svojim predavačkim poslom na fakultetu i što držim različite edukacije širom sveta, nekako sam želela da i ljudi pojedinačno svako za sebe mogu da se upoznaju sa mogućnostima ajurvede i da kroz primjenu ajurvedskih preporuka unaprede svoje zdravlje. Ako smo nekoga sada zainteresovale za ajurvedu, koji je vaš savjet odakle početi kada je način života prema ajurvedi u pitanju? Veoma je važno da se uskladimo sa prirodom i njenim ciklusima. Dakle, veoma je važno da odlazimo na vreme na spavanje, da damo svom organizmu priliku da se odmori tokom noći, da mu damo priliku da se na dnevnom nivou detoksikuje na adekvatan način, što sam spomenula se dešava u tom periodu od 10 do 2 noću. Takođe je divno da se budimo sa izlaskom sunca kada god je to moguće. Kada su pitali jednog starog rišija, to je znači iz nekih ajurvedskih tekstova, koja bi bila preporuka koja bi bila dobra za sve ljude, bez obzira na to kakva im je konstitucija, on je rekao da šetaju uz izlazeće sunce. Dakle, da budu napolju onda u šetnji kada sunce izlazi. Sada je nauka potvrdila koji su to tačno zraci u pitanju i kakav je njihov blagotvorni efekat na naš organizam. Ali ustajanje na vreme, redovni obroci, dakle prema ajurvedi to je 3 obroka dnevno, bez hrane između, dakle ne grickati ništa između obroka je vrlo važno jer na taj način mi zbunjujemo, ako grickamo između obroka zbunjujemo, da kažem, naš digestivni trakt. Važno je da to izbegavamo, da se pridržavamo tih nekih jednostavnih preporuka, da jedemo toplu kuvanu hranu, da prošetamo barem sat vremena svakog dana ako već nemamo vremena ili mogućnosti ili konstituciju za neku intenzivniju fizičku aktivnost. Takođe da se trudimo da pročišćavamo ne samo svoje telo, što je moderno danas, već da pročišćavamo svoje misli, da u ajurvedi se jedna posebna, da kažem, grana bavi time šta je ispravno ponašanje, šta je moralno ponašanje, pa koliko je značajno da budemo dobronamerni, da poštujemo svoje učitelje, da poštujemo svoje roditelje, što takođe nije slučaj danas često, da se onda kada hoćemo da popravimo svoje raspoloženje, da se družimo s malom decom, da budemo u prirodi, da se igramo sa životinjama, da sve te aktivnosti koje, kako se tu u ajurvedi kaže, podstiču stvaranje ođasa, te jedne divne supstance koja je korisna za naše zdravlje u našem organizmu, da se trudimo da se što više izlažemo aktivnostima koje će doprinoti stvaranju ođasa. Tako da preporuke koje mi dajemo u ajurvedi koje se mogu pratiti na dnevnom nivou su vrlo jednostavne. Dakle, vrlo je važno da vi te bazične stvari ispoštujete, pa tek onda ako to nije dovoljno za unapređenje zdravlja, pribegnete onim nekim drugim terapijama koje su takođe vrlo moćne i korisne. Doktorka, hvala vam mnogo na razgovoru. Hvala vama. Dragi slušaoci i gledaoci, hvala vam što ste pratili još jedan Meri Sotirov podcast. Vidimo se u narednoj emisiji. Ćao!